Počeo je prolični deo prvenstva u fudbalskoj zoni Zapadu, u kojoj je Morava 1918 ušla kao prva na tabeli. Dušan Tanić, šef stručnog štaba prvog tima Morave, kaže da je zadovoljan dosadašnjim učinkom ekipe i da spremno dočekuju nastavak sezone. Prvo kola nismo odigrali zato što je ekipa Obreža istupila iz lige, pa nismo imali tu utakmicu, odigrali smo jednu prijateljsku umjesto te. Sljedeće kolo nam je, faktički nama se pada prvo, u stvari je drugo, dočekujem ekipu iz Rakitova. Mislim da smo se spremili odlično, momci su dobro trčali u pripremnim utakmicama, tako da mislim da tu neće biti problema što se tiče fizičke spreme. Što se tiče atmosfere, imali smo par povreda tokom tih prijateljskih utakmica, malo znaju igrači to da osete, da im to malo utiče na atmosferu, međutim, izašli smo iz toga, pobedili smo posljednju utakmicu, odigrali smo odlično, svi momci su zdravi, spremni su mi na raspolaganju, tako da samim tim i atmosfera se odmah podigla i momci su super što se tiče toga. Tim je zadržao većinu igrača jer, kako ističe Tanić, zadovoljni su dosadašnjim rezultatima, pa će u nastavku sezone na teren sastav koji je i osvojio naslov jesenjeg prvaka u zoni Zapad. Prvenstvo je dugačko, pa je nezahvalno govoriti o konkurenciji. Pored Rembasa ne treba otpisati ni ekipu Kruševca i Trstenika, a na nama je da damo svoj maksimum i budemo apsolutni favorit za ulazak u viši rang takmičenja, kaže Tanić. Nama prva utakmica od tih je 1. aprila protiv ekipe Rembasa iz Resavice, tako da ja bih iskoristio priliku da pozovem sve ljude koji vole fudbal, naše sugrađane, da dođu da nam daju podršku. To nam je jedna od najbitnijih utakmica u sezoni, tako da tu bi mogli pobedom da napravimo mali iskorak u odnosu na rivale. Nenad Đurđević iz Kragujevca, najstariji i najiskusniji igrač Morave. U dresu Morave nastupao je u ovoj polusezoni i kaže da je veoma zadovoljan prijemom koji je dobio u klubu, uslovima za treniranje i odnosom igrača. Momci su me super prihvatili, super nam je ovde, ambicije kluba su na poziv uprave sam došao da, pošto se juri liga, i prihvatio sam poziv obe ručke, tako da na pola puta smo, donekle cilj smo ostvarili u tom prvom delu, sad ostaje na nama da odradimo i drugi deo, tako da vidjet ćemo, sve na nama. Ja sam došao kao neko ko je najstariji, na koga treba malo da se ugledaju. Ja nekim ponašanjem svojim trudim se da im pomognem u svemu što mogu. Tako da imamo dosta mladih igrača koji su odlični, uklopili su se. Ja sam se uklopio sa njima kao najstariji, tako da za sad to funkcioniše odlično. Dobro smo odradili pripreme. Prvi smo u polusezoni. Sada je u nastavku sve u našim rukama, kaže mladi fudbaler iz Ćuprije Danilo Đurić. Uslovi su, ja mislim da imamo i najbolji teren, najbolje i ostale sve uslove, tako da mislim da je ova naša godina i da ćemo da vratimo Moravu gdje i treba da bude, to je Srpska liga Istok. Dosta mladih igrača je u klubu, imate i neke iskusnije, koliko vam to znači? Pa znači nam, došao je Nenad Đurđević, on je trenutno najstariji igrač, ima superligaško iskustvo i to je možda i ključni igrač ove sezone. Njegovo iskustvo nam puno znači, naravno uz sve ostale igrače, mladost pomešana sa iskustvom dala rezultat. Fudbaleri Morave 1918 imaju odlične uslove za rad na novom atletsko-fudbalskom stadionu. Pomoćni teren služi za treninge prvog tima. Kako kažu igrači, sada je sve na njima da vredno rade i opravdaju jesenju titulu ulaskom u viši rang.